Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik za 25. mart. Počinjemo ga pregledom najvažnijih vesti dana. Beleži se blagi pad novozaraženih virusom korona u Vranju, još 89 osoba pozitivno na COVID-19. Direktorka zdravstvenog centra Vranje, doktorka Ljiljana Antić za televiziju Vranjska Plus, govorila o imunizaciji i pozvala građane da se vakcinišu. U opštini Preševo u nedelju 28. marta održavaju se vanredni lokalni izbori. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku. Kancelarija za mlade u Vranju objavila poziv za program volontiranja mladih u Barceloni. Poslednji radni dan donosi sunčano i toplije vreme. Jutarnja temperatura -3, najviša dnevna 9 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, od 404 uzorka u Pčinskom okrugu, na virus korona pozitivna je 171 osoba. Od tog broja 89 je iz Vranja, 22 su iz Surdulice, po 17 je iz Preševa i Vladičinog Hana, 13 iz Bujanovca, 8 iz Bosilegrada i 5 osoba je iz Trgovišta. Epidemiološka situacija na teritoriji Pčinskog okruga i dalje je vanredna. Procenat novozaraženih u odnosu na broj testiranih je 42,3. Prema rečima doktora Branislava Stojneva iz Zavoda za javno zdravlje u Vranju, beleži se blagi pad novoobolelih od virusa korona. Što se tiče topografske distribucije, Vranje beleži 89 obolelih, dakle taj blagi pad u odnosu na prethodni izveštaj, Surdulica 22, Preševo 17, Bujanovac 13, Vladičin Han 17, Bosilegrad 8 i Trgovište 5 laboratorijski potvrđenih slučajeva. Što se tiče uzrasne distribucije za grad Vranja, od ukupnog broja 89, u uzrastu do 5 godina beleži se jedno obolelo dete, od 6 do 14 godina beleži se šestoro, u uzrastu od 15 do 19 godina nema laboratorijski potvrđenih slučajeva, u uzrastu od 20 do 29 godina desetoro, od 30 do 39 godina 12, u uzrastu od 40 do 49 19, od 50 do 59 14, u uzrastu od 60 do 69 godina 12, u uzrastu od 70 do 79 godina 12 obolelih i od 80 do 89 godina 3 osobe kod kojih je laboratorijski potvrđena ova infekcija. Dakle, ovi podaci nam govore o tome da su u Pčinskom okrugu i dalje održava u ovom poslednjem periodu taj trocifreni broj. Imunizacija stanovništva od velikog je značaja u borbi sa virusom korona. Pored ovih opštih preventivnih mera o kojima govorim, merama prevencije koje podrazumevaju, dakle, lična higijena, pojačati mere dezinfekcije, nošenje zaštitne maske, držanje distance, izbjegavanje tih zatvorenih prostora u kojima se podiže prašina gde mogu da budu kontaminirane površine i kapljičnim jezgrima, pa se onda strujenjem vazduha oni nađu u vazduhu i onda mogu indirektno da se unesu u respiratorne puteve. Zatim, vrlo je bitno, dakle, provetravanje samih prostorija, zatim ukoliko se osoba iskašlje i skije u papirnu maramicu da se pravilno odloži, da se izvrši dispozicija tog otpadnog materijala i naravno specifične mere prevencije su bitne da osobe koje su bolesne budu u toj samoizolaciji, bilo u kućnim, bilo u bolničkim uslovima, u zavisnosti od kliničke slike i takođe jedna od specifičnih mera prevencije jeste upravo vakcinacija. Imunizacija je izuzetno značajna
jer je to u stvari primjena mera kojima se aktivna imunizacija, to je u stvari primjena mera kojima se naš imunni sistem stimuliše da stvori specifična zaštitna antitela IgG klase. Svakako tim serološkim dokazivanjem antitela mi ćemo kasnije vidjeti koliki je stepen kolektivnog imuniteta, naravno da bi se postigao kolektivni imunitet, dakle jedna otpornost grupe, odnosno zajednice prema ovoj bolesti, potrebno je i da se dovoljan broj stanovnika vakciniše. Dr. Stojnev je apelovao na građane da se pridržavaju preventivnih mera i da nema opuštanja. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 350 pregleda, od kojih je 127 prvih. Uzorkovana je krv kod 182 pacijenta i sačinjeno 140 rentgenskih snimaka pluća. Urađena su 4 PCR testa kao i 117 antigenskih testova, od kojih je 70 pozitivno na koronavirus. Dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 36 pacijenata. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 160 pacijenata. Od tog broja 149 je pozitivno na koronavirus i isto toliko ima bronhopneumoniju. Na kiseoniku je 86 pacijenata. Na bolničko lečenje primljen je 21 pacijent. Iz bolnice je otpušten 31, a od toga je jedan transportovan u Niš i dva pacijenta u Kruševac. Trenutno je u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 12 slobodnih postelja. A direktorka Zdravstvenog centra u Vranju, doktorka Ljiljana Antić, gostujući u programu naše medijske kuće, istakla je značaj imunizacije stanovništva od zarazne bolesti COVID-19. Ona je pozvala građane da se vakcinišu. U Vranju je do sada prvom dozom vakcinisano 13.000 građana, dok je i prvu i drugu dozu primilo 11.000 ljudi. Imunizacija stanovništva protiv zarazne bolesti COVID-19 sprovodi se u sportskoj hali u Vranju, gde je za ove potrebe angažovano 10 medicinskih ekipa. Nema problema oko organizacije vakcinacije, istakla je direktorka Zdravstvenog centra u Vranju doktorka Ljiljana Antić i dodala da plan vakcinacije dobijaju od e-uprave. Antićeva je apelovala na građane da se vakcinišu. Vakcinacija se pokazala i u našoj prošlosti kao najbolje oružje u ovom ratu protiv virusa, protiv svih vrsta virusa. Znači, nemojte da stvari i da učite i da se medicinom bave neki ljudi koji nisu stručni i koji daju pogrešne savete i koji su uvek bili opozicija. Tu ima i, nažalost, i zdravstvenih radnika koji šire te takve vesti i neke ružne priče o vakcinaciji, a mislim da smo mi jedna od država koja je na najbolji način organizovala. Naš predsednik je stao u red, naša država stala u red još prošle godine i sva obećanja koje je dao naš predsednik zaista je održao. Imamo taj švedski sto vakcina, imamo 4 vrste za sada vakcina, tako da sve ljude zaista molim i apelujem, pominju se i alergije, pominju se hronične bolesti, ovom prilikom želim da kažem da, kaže alergija na penicilin, pa alergija, pa te vakcine ne sadrže u sebi penicilin. Znači, naši lekari koji rade na vakcinaciji znaju da to nije kontraindikacija da se dobije vakcina. Postoje slučajevi da nakon primanja prve doze vakcine dođe do zaražavanja virusom korona. Direktorka Antić to objašnjava ovako. Zato što nemaju odgovarajući nivo antitela koji bi ih zaštitio. Mora da prime i drugu dozu, sem ove AstraZeneca vakcine, koja štiti u stvari štiti pacijenta isto kao dve doze ruske, kineske ili Pfizer vakcine. Drugo, treba da prođe to vreme. A drugo, ako pacijenti ne vode računa, oni mogu da se inficiraju COVID-19, ali ja imamo takve pacijente, imam u svojoj okolini takve ljude koji su primili dve doze, ali njihovo zaražavanje i njihove kliničke slike uopšte nisu ni nalik kliničkim slikama koje se očekuju, jer su to često vrlo teški hronični pacijenti kod kojih bi se sigurno zaražavanje COVID-19 završilo tragično. U Vranju je do sada prvom dozom vakcinisano 13.000 građana, dok je i prvu i drugu dozu primilo 11.000 osoba.
U opštini Preševo u nedelju 28. marta održavaju se vanredni lokalni izbori. Lokalni parlament je u Preševu raspušten sredinom decembra prošle godine i uveden je privremeni organ jer ni jedna sednica nije održana od 27. avgusta. Opštinska izborna komisija za lokalne izbore u Preševu proglasila je 7 izbornih listi. To su lista partije za demokratsko delovanje Ardita Sinani, Demokratska partija Albanaca Ragmi Mustafa, Alternativa za promene Šćipri Marifi, Pokret za reforme Sami Salihu, Albanska demokratska alternativa Armen Daliju, Demokratska unija Albanaca Nasera Ziri i Srpska lista Aleksandar Vučić za budućnost Preševa. Na listi Aleksandar Vučić za budućnost Preševa je 8 stranaka: SNS, SPS, PUPS, SRS, Jedinstvena Srbija, Pokret socijalista, Srpska desnica i Srpska stranka Zavetnici. Građani opštine Preševo u nedelju 28. marta glasaće za novi saziv lokalnog parlamenta koji broji 38 odborničkih mesta. Sutra, u petak 26. marta, sa početkom od 8 sati, biće održana 31. sednica Gradskog veća. Većnici će, između ostalog, razmatrati izveštaje o radu gradonačelnika, Gradskog veća, Gradske uprave, lokalnog ombudsmana i glavnog urbaniste grada Vranja za 2020. godinu. Također, biće razmatran nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o uslovima i načinu proizvodnje, distribucije i snabdevanja toplotnom energijom. Ministarstvo unutrašnjih poslova je 24. marta 2021. godine raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika. Konkursom su predviđena radna mesta: policajac 480 polaznika, saobraćajni policajac 250 polaznika, granični policajac 270 polaznika i policajac za rad u zajednici 400 polaznika na području policijske uprave za grad Beograd i 26 područnih policijskih uprava na koji se kandidati mogu prijaviti do 8. aprila 2021. godine. Prilikom prijave na konkurs kandidati imaju mogućnost izjašnjenja za koje će se radno mesto osposobljavati: policajac, saobraćajni policajac, granični policajac i policajac za rad u zajednici. Detalji o konkursu se mogu naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Kancelarija za mlade u Vranju objavila je poziv za program volontiranja mladih u Barceloni. Svi mladi volonteri od 18 do 30 godina starosti mogu da se, u zavisnosti od svojih afiniteta i slobodnog vremena, prijave i opredele za kratkoročno u trajanju od 20 dana ili dugoročno volontiranje u trajanju od 8 meseci u Barceloni u Španiji. Stečena znanja i veštine, izgrađeni stavovi i razvoj raznih sposobnosti mogu biti od krucijalnog značaja u današnjem globalizovanom društvu i tržištu. U skladu s tim, međunarodnim volonterima preko ovog projekta pruža se jedinstvena prilika da steknu nova znanja i veštine, unaprede svoje sposobnosti i time doprinesu svom interkulturalnom obrazovanju. Rok za prijavu za kratkoročno volontiranje je do 30. marta 2021. godine, dok je rok za prijavu za odlazak na dugoročno volontiranje do 30. aprila 2021. godine. Prijava se vrši slanjem CV-a i motivacionog pisma na mail tudanzas.volontariado@gmail.com. Volonteri će dobiti džeparac i bit će im pokriveni troškovi ishrane. Za kratkoročno volontiranje sledi naknada u visini od 5 evra dnevno, uključujući 90 evra za troškove ishrane. Za dugoročno volontiranje sledi naknada u visini od 150 evra i 130 evra za ishranu na mesečnom nivou. Program volontiranja mladih u Španiji realizuje društveno-umetnički pokret koji omogućava stvaranje kolektivnih umetničkih inicijativa koje podstiču održivi društveni razvoj. U okviru programa prekogranične saradnje Južna Srbija-Severna Makedonija javno-komunalnom preduzeću Komrad iz Vranja odobrena su sredstva za implementaciju projekta: unapređenje i zaštita ljudskog zdravlja i životne sredine smanjenjem rizika od zagađenja efikasnim upravljanjem otpadom.
Tim povodom u Ministarstvu financija potpisan je ugovor čija je ukupna vrednost sa obe strane 265.679 evra. Projekat predviđa nabavku polupodzemnih kontejnera, klupa, kanti, đubrijera, formiranje dve zelene površine u Vranju i Vranjskoj banji, edukaciju stanovništva i izradu katastra divljih smetlišta. Projektni tim Vranjskog komrada učestvovaće u planiranim aktivnostima kao lider na projektu, a koaplikanti su Komunalna higijena iz Skoplja i Komunalna preduzeća iz Petrovca i Zelenikova iz Severne Makedonije. Zbog radova na elektroenergetskim objektima u subotu i nedelju 27. i 28. marta bez napajanja električnom energijom ostaće sela Ristovac, Davidovac, Vrtogoš, Karadnik, Žbevac, Rataje, Kupinince, Aleksandrovac, Žapsko, Buštranje, Milanovo i sva sela na potezu Krševica, Klenike, Manastir Prohor Brnjare od 8 do 13 časova. U okviru 23. kola Prve lige Srbije Vranjski Dinamo pobedio je Budućnost iz Dobanovaca rezultatom 1-0, poluvreme 0-0. Gol za gostujuću ekipu postigao je Dejan Tumbas u 69. minutu. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Više informacije o vremenskim prilikama pružit će nam Jefimija Kostić. Pred nama su sunčani dani sa prolećnim temperaturama. Poslednji radni dan donosi sunčano i toplije vreme. Jutarnja temperatura -3, najviša dnevna 9 stepenji. Prolećno sunce obasjaće i Pčinski okrug. Petak će obeležiti suvo i toplo vreme. Temperatura će se kretati od -3 do 9 stepenji. Temperatura od 9 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, nešto malo niže bit će u Bosilegradu, Surdulici i Vladičinom Hanu i temperatura će iznositi 6 stepeni, dok će u Preševu temperatura biti za stepen niža i u Trgovištu će temperatura iznositi 4 stepena. Slično vreme i u svim krajevima Srbije. Očekuje se pretežno sunčano i toplije vreme. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar na istoku, dok se uveče na severu Vojvodine očekuje južni i jugozapadni vetar. Najniža temperatura od -5 do 2 stepena, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Toplije vreme je u glavnom gradu sa temperaturom od 13 stepeni, isto toliko bit će i u Nišu. Za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će iznositi 14 stepeni, dok će u Kragujevcu temperatura biti 10 stepeni. U narednim minutima pogledajte kako izgleda Kopaonik u martu mesecu i kako ljubitelji zimskih sportova uživaju na ovoj planini. Porast temperature može uticati povoljno na većinu hroničnih bolesnika, dok se od meteoropatskih reakcija mogu javiti pospanost i smanjena koncentracija. U jutarnjim časovima sutrašnjeg dana moguće je magla, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Uživajte u proleću i u lepom vremenu. Bila je ovo vremenska prognoza. Prijatno! I za kraj dnevnika još jednom pregled najvažnijih vesti. Beleži se blagi pad novozaraženih virusom korona u Vranju, još 89 osoba pozitivno na COVID-19. Direktorka zdravstvenog centra Vranje, doktorka Ljiljana Antić za televiziju Vranjska Plus, govorila o imunizaciji i pozvala građane da se vakcinišu. U opštini Preševo u nedelju 28. marta održavaju se vanredni lokalni izbori.
Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku. Kancelarija za mlade u Vranju objavila poziv za program volontiranja mladih u Barceloni. Poslednji radni dan donosi sunčano i toplije vreme. Jutarnja temperatura -3, najviša dnevna 9 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo današnje izdanje Dnevnika. U ime ekipe koja je realizovala program, zahvaljujem vam se na pažnji i poverenju. Najnovije aktuelne informacije možete pratiti i na našem internet portalu. Prijatno!